Časni oci, gospodine gradonačelniče, uvažena gospodo, braćo i sestre, mir Boži, Hristos se rodi. Dozvolite mi da vas pozdravim sada na kraju Svete liturgije sa nekoliko božićnih reči. Čuli smo divnu patrijarhovu poslanicu u kojoj je sve rečeno ono što je potrebno kao jedna duhovna pouka, jedan duhovni put kojim naši pravoslavni Srbi treba da idu od Božića, ako Bog da, do sledećeg Božića i tako dalje. To je duhovni put vere, braćo i sestre, put Božića, put mira, put blagoslova Božijega, put ljubavi prema Bogu i bližnjima, put ljubavi prema našem stradalnom Kosovu i Metohiji i našim mladićima koji se evo juče postradali tamo, ranjeni na Kosovu, samo zato što su nosili padnjake svojim kućama. To je velika tragedija, ali Božić je veći od svega toga i ljubav naša prema svima i onima koji čine zločine i oni koji ne čine, to je Božić naš. Zajedno smo danas na ovaj veliki praznik sa svima Srbima širom sveta, sa našim Srbima u Crnoj Gori, ovde svakako u Republici Srpskoj, u dijaspori, gde god žive pravoslavni Srbi. Svi mi danas govorimo mir Boži, Hristos se rodi i pozdravljamo se i prepoznajemo se po tome sve srpskom i sve narodnom pozdravom. Neka ste Bogom blagosloveni, želim svaki blagoslov Boži svakoj danas napaćenoj duši, svakoj porodici pravoslavnoj da oseti mir Božića i u kući svojoj, i u srcu svome, i u duši svojoj na prvom mestu. I da zaista budemo narod Božića kako smo bili kroz vekove. To je naš put, to je naš krstonosni put, put Kosova našeg, put zaveta našega, put svetosavski, put pravoslavni. Ali tim putem, kad smo išli kroz istoriju, uvek smo na kraju izlazili kao pobednici. Daj Bože da tako bude, da blagoslov Boži bude na svima narodima na svetu, jer je Božić, jer je Gospod postao čovjek radi spasenja svih ljudi, ali nažalost ga nisu svi prihvatili kao spasitelja i Mesiju. A mi Srbi, hvala Bogu, jesmo i On je Bog naš i mi smo narod njegov. Neka ste Bogom blagosloveni, mir Boži da vas prati u sve dane života vašega u toku ove naredne kalendarske godine svakako. Živjeli, Bog blagoslovio, mir Boži, Hristos se rodi. Amen.